ispred Kije je ovde naš dugogodišnji prijatelj Miloš, koji će uručiti prigodne nagrade pobedniku, odnosno finalisti. Pozvao bih sudiju koji je radio finale, Vladu Kajića, da nam se pridruži. Ajde, Vlado. I supervizora Marka Petrovića. Dobro, supervizor turnira, Joko, hoćeš ti da daš? Piće i šus i pek. Hvala. Hvala. Zdravo mi je bilo zdravstvo. Hvala. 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 Hvala